Gospodine Đorđeviću, evo vas kod nas u studiju, interesantan je povod, kao i svake godine. Kinološko društvo organizuje izložbu, je li tako? Evo, recite nam detalje kada će se izložba održati i koji su uslovi kada je prijavljivanje zainteresovanih u pitanju, šta se sve tu radi? Tako je, kao što ste rekli, Kinološko društvo Pirot 18. juna na terenima sportsko-rekreativnog centra, odnosno fudbalskog stadiona Tanasko Rajić, organizuje nacionalnu izložbu pasa CAC Pirot 2016. Mesto smo odabrali, za razliku od prošle godine, sportski teren, fudbalski teren, iz razloga zato što je malo konforniji, izlagači koji dolaze sa strane imaće mesta da parkiraju svoje automobile pored, i veći je komfor kako za izlagač, tako i za pse. Kakvi su uslovi kada je prijavljivanje zainteresovanih izlagača u pitanju? Evo ovako, svi zainteresovani mogu da se jave u prostorije Kinološkog društva Pirot. Ona se nalazi u ulici Trg Slobode broj 11, ili javiti se meni lično, znači na telefon 060 40 60 840, predati meni sve podatke u vezi psa, izvršiti uplatu koja je ove godine na nivou kao prošlogodišnje, znači 1000 dinara, i sve ostalo što je vezano za izložbu, a izlagačima nije jasno, mi ćemo iz društva objasniti i ih uputiti u dalji tok izložbe. Ima li već prijavljenih kandidata? Naravno, do sada ima negde oko 40 prijavljenih pasa, s tim što očekujemo, obično izlagači svoje kućne ljubimce zadnji dan prijavljuju, tako da se nadamo da će broj biti na nivou bar prošlogodišnjih, znači oko 150. Napominjem ponovo da smo prošle godine imali izlagače, da kažem, pored ovih iz naše zemlje, znači to je iz Beograda, Niša, Novog Sada, Leskovca, Zaječara, da kažem iz cele Srbije, imali smo pse iz Bugarske, Grčke, Italije i sveća se jedan je bio i Španije. Za ovu priliku odabrali smo kvalitetne sudije. Znači, svi su internacionalni sudije, sve su to internacionalne sudije koje sude kako kod nas, tako i u inostranstvu. Kako nacionalne, međunarodne, tako i specijalke, što govori o kvalitetu njihovog ranga. Sudije koje će ovom prilikom suditi jesu Dragan Krstić, Dejan Radenković, Stevan Simonović i Žika Mitrović. Za ovu priliku Kinološko društvo u saradnji sa Skupštinom opštine Pirot obezbedio je bogat nagradni fond, tako da će najlepši psi koji će toga dana biti izvedeni, pored kandidatura koje dobiju za šampionat Srbije, dobiti vredne pehare, a najmlađi će dobiti medalje. Tako da kako bi svi bili zadovoljni. Evo, prilika da pozovete još jednom sve zainteresovane. Naravno, znači to je 18. jun, sportski tereni Tanasko Rajić, krajnji rok za prijavu je 16. Tako da pozivam sve ljubitelje kinologije da tog dana dođu i uveličaju ovu priliku.